Odbojkaši Mladog Radnika savladali na svom parketu ekipu Borca iz Starčeva rezultatom 3-1 po setovima 25-15, 25-21, 22-25, 25-18. Požarevljani su do sada ostvarili 8 pobjeda i 7 poraza. U narednom kolu gostovaće u Kraljevu u novoj hali sportova protiv odbojkaškog kluba Ribnica. Košarkaši Požarevca pobedili ekipu Sloga Elit iz Kraljeva rezultatom 81-62. Po četvrtinama 20-14, 13-20, 25-14, 23-14. Najbolji igrač utakmice je Novak Gole, košarkaš Požarevca. U utakmici posljednje kola prvog dela prvenstva nije bilo rezultatskog značaja, jer se od ranije znalo da Požarevljani igraju u play-off, a Kraljevčani play-out. Trener Vlašković je odmarao Starinčevića i Asanovića na ovoj utakmici, a priliku su dobili igrači sa manjom minutažom. Raduje podatak da se posle pauze od povrede polako vraća u formu Novak Gole, koji je bio i najefikasniji na ovom meču. Već narednog vikenda kreće borba u play-offu. Požarevljani će u petak 12. februara sa početkom u 19 časova ugostiti ekipu košarkaškog kluba Zlatar iz Nove Varoši. Zbog rigoroznih pravila utakmica se igra bez prisustva publike, a za sve ljubitelje košarke utakmicu možete pratiti na YouTube kanalu košarkaškog kluba Požarevac.